Šah klub Sremac je prvi put domaćin ovog velikog takmičenja i prvi put se prvenstvo igra u Vojki. Iako na prvenstvu ne učestvuju najbolji šahisti i velemajstori iz opštine kao što su Goran Kosanović i Aleksandar Inđić, ono je veoma jako jer ima dosta mladih igrača koji su osvajali mnoge turnire i trofeje na raznim takmičenjima. Organizator turnira je Šah klub Sremac, a pokrovitelj opština Stara Pazova. Turnir je otvorio Ljuban Skopljak, predsednik Saveta mesne zajednice Vojka. Nadam se da će ovo takmičenje proteći u fer sportskom nadmetanju, a svakako po završetku prvenstva očekuju vas i nagradni fond, koji je obezbedila naša opština Stara Pazova, na čemu smo svakako zahvalni. Iako naša lokalna samouprava izdvaja nemala sredstva za sve vidove sporta kojih zaista ima dosta, zahvalnost svakako pripada i medijskom sponzoru RTV Stara Pazova. U prvom kolu pobede su zabeležili Azarić protiv Miroslava Jovanovića, Skoko protiv Nikolina, Okilj u duelu sa Goranom Grčićem, Miloš Stanković je bio bolji od Marije Stanković, Gajin je savladao Dejana Jovanovića, Vukašin Grčića Anića, Ivković je pobedio Natašu Golubovića, a Verenčević Stefana Golubovića. Lazić je bio bolji od najmlađeg učesnika turnira sedmogodišnje Sare Mijić. Moldovanović je pobedio Kočijaševića, a Jovan Vuković Miloradenković. Remijem su završene partije Ilija Vuković Radulović i Jakšić Pavković. Partije drugog kola su večeras. Za Sremac je organizacija turnira velika čast, ističe i Željko Skopljak, predsednik. Turnir se prvi put održava u Vojki. Najmasovnije takmičenje u poslednjih nekoliko godina. Iskreno očekivao sam malo veći odziv ovaj klubova, ali očigledno da mnogima ne odgovara termin odigravanja. Nažalost, opet nemamo najkvalitetnije igrače iz opštine ovaj, na turniru, ali na nama šahovskim radnicima je da se trudimo da na sledećim turnirima da se ti ljudi pojave. Partija će se igrati svakog dana u prostorijama Doma kulture u Vojki i počinjeće u 18:30. Sudija je Miodrag Stanković, a organizatori su za najuspešnije pripremili novčane nagrade.